E sad, pre neki dan, Maka Ilić, predsjednica kluba, mi je rekla, rukometašice su igrale u Prokuplju. Igrale su u hali u kojoj je bila temperatura ista kao napolju. Verujem. Znači, pogledajte naše sportske objekte i infrastrukturu. U hali ulazite na majice s kratkim rukavima. Dakle, sportska hala, bazen, školske sale, omladinski stadion, sve je renovirano. Sve je novo, sve se greje, uslovi u kojima naši sportisti rade su zaista perfektni. I imamo nameru da dalje širimo sportsku infrastrukturu. Znači, u planu nam je atletska staza, izgradnja sportske hale na temeljima kod škole Mladost. Teren sa veštačkom travom. Teren sa veštačkom travom i tako dalje. E sad, u ovom trenutku kada govorimo o sportu, treba reći da ste vi izdvojili, to su objekti, ali da ste izdvojili značajna sredstva da sport, da ekipe žive i u pojedinačnom i ekipnom sportu. 65 miliona, to nije malo za grad ove veličine. Tako je, u budžetu za 2019. će biti 65 miliona, u budžetu za 2018. mislim da je bilo 63, prethodno još manje. Ali to su pare direktno sportskim klubovima. Tu, ako računamo, a ne računamo sportsku infrastrukturu, troškove koje timovi bi mogli da imaju i da plaćaju iz tog budžeta, a mi plaćamo preko tog budžeta, dakle, termini, ajde najpred termini, pa struja, voda, čišćenje i grejanje, to su ogromni troškovi. Radnički, na primer, fudbalski klub nema troškove održavanja stadiona, zalivanja stadiona, troškove zagrevanja vode i tako dalje. I ne samo on, nego svi sportski klubovi. Seoskim klubovima. Seoskim klubovima plaćamo delegate i sudije, verovatno bez toga ne bi ni postojali, dajemo opremu. Ove godine, odnosno 2019. će biti predlog da finansiramo i moguće olimpijce za nastupnu olimpijadu u 2020. kao kroz specijalni program priprema. Dakle, brinemo se o masovnom sportu, kroz Božićnu školu se brinemo o dečijem sportu, o masovnom dečijem sportu, brinemo se o rekreativnom sportu i pokušavamo da imamo i dobre rezultate u sportu. I brinete se da se treneri školuju i stipendirate uspešne mlade sportiste. Da, postoje studentske stipendije, postoje sportske stipendije. Dakle, neki uspešni sportisti mogu da koriste čak i obe ako su uspešni i učenici istovremeno, ali to nije tako čest slučaj. I imamo otvoren poziv za trenere, za posetu nekih seminara, edukacije, da takođe to mogu da rade.